Velika Britanija je značajan spoljno-trgovinski politički partner Bosni i Hercegovini, izjavio je predsjedavajući delegacije parlamenta BiH u Interparlamentarnoj uniji Nenad Lalić. On je zahvalio za svaku vrstu pomoći Velike Britanije Bosni i Hercegovini. Mi smo danas razgovarali o unapređenju saradnje kada je u pitanju svi oblici privrede i svaki oblik ekonomske saradnje, zatim iznalaženje pojednostavljenja pribavljanja viznog režima između Velike Britanije i Bosne i Hercegovine, obzirom da Velika Britanija nije potpisnica Schengenskog sporazuma. O tome će normalno biti nastojano da se to ubrza. Predsjedavajući parlamentarne delegacije Velike Britanije Nigel Evans naveo je da je razgovarano o olakšavanju viznog režima između dvije zemlje. Kada je riječ o ekonomskoj saradnji, izjavio je da će Velika Britanija nakon izlaska iz Evropske unije prvi put moći da samostalno potpisuje trgovinske sporazume sa zemljama van Evropske unije i da je jedna od njih i BiH. Pretpostavljam da to zvuči tako da smo mi zainteresovani za saradnju sa Bosnom i Hercegovinom tek sad nakon Brexita, ali u principu mi smo bili i prije i zainteresovani za saradnju i imali smo saradnju, a pogotovo sad mi planiramo da pravimo trgovinske te sporazume sa svim zemljama u svijetu. Mi smo članica Interparlamentarne unije i kao takvi sarađujemo sa svim parlamentima, a isto tako šefovi vlada će u julu da se sastanu ovdje u Bosni i Hercegovini i tu će da se priča o raznim demokratskim izazovima sa kojima se sve zemlje susreću i onda će nama biti zadovoljstvo. Mi ćemo biti domaćini jedne konferencije u Londonu u septembru koja će biti na parlamentarnom nivou i koja će isto tako biti predmet dodatno mjesto u stvari za razgovor. Prema njegovim riječima razgovarano je o povećanju saradnje u turizmu, metalskoj industriji i poljoprivredi. Naglasio je da je Velika Britanija i dalje zainteresovana za BiH i region, te da će o svemu što čuju prilikom razgovora sa najvišim zvaničnicima u Sarajevu, Banja Luci i Mostaru obavijestiti vladu Tereze May.